Iako je jedinstvo u prvom delu svakog seta bilo dostojan protivnik turskom Vakif Banku, aktuelni šampion Evrope u nastavku je pokazivao razliku u klasi i pred punom dvoranom sportsko-poslovnog centra u Rumi savladalo jedinstvo iz Stare Pazove sa 3:0 u drugom kolu grupe A Lige šampiona. Da pričam o Vakif Banci neću, samo ću reći da su posljednjih 10 godina najbolji tim u Evropi, pa par puta su osvojili najviše titula, imaju i svjetskog klubskog šampiona. Za nas ovo nije poraz danas, iako je teško u jednom momentu kada ste s jedne strane mreže nemoćni, nego jedna velika lekcija i smatram ako smo spali sportisti treba pronađemo motiv kad uđemo sa ovdje radimo još jače, pa da napredujemo iz ovih meča, jer ako želite da napredujete morate da igrate sa najboljima. Jedinstvo u odsustvu povređene Branke Tice nije imalo puno šanse u napadu. Ekipa Giovanija Gvidetija sa našom Biankom Bušom je u potpunosti kontrolisala situaciju na terenu. Veoma sam srećen što sam opet u Srbiji. Zahvalan sam što smo igrali u ovako sjajnom ambijentu. Navijači znaju izvanrednu Bianku, Gabi i ostale naše sjajne odbojkašice. Moj tim je igrao posvećeno uz veliko poštovanje prema protivniku. Bio je ovo odličan meč i sigurno su se ljudi zabavili gledajući. Naredni meč u Ligi šampiona jedinstvo igra protiv francuske ekipe Volley Milus Alzas 29. novembra na istom ovom mestu.